čista desetka. Čista desetka i sada bi trebalo da se desi neko veliko čudo pa da Redovog Ferencvaroš postigne gol. Duga lopta za Dijatu koji je skočio lijepo. Bajić, Dijata! Nije uspio. Evo šanse, gol! Vodi Željo 1-0, 90. minut Sadiković! Ja vodi Željo 1-0, je li ovo moguće? 90. minut, eto šanse, eto gola! Kakva pogoda, kakva ludnica! Dijata Bajić, pogledajte, Dijata pokušava, tamo jedan igrač. Pa nevjerovatno majstorski u drugi čošak, bravo majstore! Vodi Željo sa 1-0 u Budimpešti protiv slavnog Ferencvaroša sa 1-0. Kakav gol, majstorski, svaka čast. Pa Oli, je li ovo gol? Je li ovo gol za prolaz? Pogledajte. Kakav samo šut majstora. Kakav samo šut, evo Slavlje na klupi. Mogu misliti kako je sada klan Slavlje samo među navijačima željezničara. Ušli smo u sudijsko vrijeme. 3 minute.